U asocijaciji gradova Vesnika Mira Kragujevac već godinama ima značajno mesto. U sklopu sastanka Upravnog odbora Međunarodne asocijacije gradova Vesnika Mira koji je održan u Koturu, u crkvi Svetog Pavla otvorena je i izložba Kragujevačkog salona antiratne karikature. Međuratni salon antiratne karikature pokrenut je kao mirovni program u okviru manifestacije Kragujevački oktobar. Salon je ovaj, razvio se zahval, u velikoj meri zahvaljujući i tim gradovima koji su članovi asocijacije. Tako da mi uvek pratimo kad su sednice ili skupština ovog puta je bila sednica upravnog odbora asocijacije u Kotoru, Bila je otvorena izložba u, u crkvi Svetog Pavla iz 13. veka koja je prošle godine obnovljena. Izuzetno veliko interesovanje, izuzetno zadovoljni i građani i gosti Kotora. Izložbu je otvorio predsjednik opštine Kotor Aleksandar Stjepčević koji je naglasio da je važno da prošlost sa svim njenim posebnostima iskoristimo na najbolji način kako bi sadašnjost donela uvek samo bolju budućnost. Prošlost ne treba zaboravljati jer iz nje treba učiti. Ona je naš uvijek živući učitelj. Prošlost je ideja vodelja upravo i ove izložbe koja stvarnim činjenicama i inspirativnim domaštavanjem talentovanih umjetnika kreira novi proizvod koji je gledaoci prijemčiv i nosi snažnu poruku, a to je poruka o važnosti mira. Sa ove izložbe koje je privukla veliki broj posjetilaca, poslata je poruka da je postizanje i očuvanje dugoročnog mira zadatak svih. Pored Kotora, Kragujevačka izložba od oktobra prošle godine do kraja ove gostuje u brojnim gradovima van zemlje, upravo u cilju upućivanja poruke mira.